Usvojen zakon o stanovanju i održavanju zgrada. Svaka zgrada moraće da ima upravnika. Sahranjen ruski ambasador Andrej Karlov, koji je ubijen u Turskoj. Za novu godinu neradni dan je utorak, 3. januar. Skupština Srbije usvojila danas zakon o stanovanju i održavanju zgrada koji treba da omogući minimum održavanja svake zgrade, prvenstveno radi bezbednosti građana, a koje će morati da imaju upravnika. Za usvajanje zakona, koji kao obavezne organe predviđa Skupštinu stambene zajednice i upravnika, glasala su 134 poslanika, dok je petoro bilo protiv. Upravnika bira Skupština stambene zajednice iz redova vlasnika stanova na mandat od 4 godine. U slučaju da stanari ne mogu da se dogovore ko će upravljati održavanjem zgrade, lokalna samouprava će im odrediti licenciranog prinudnog upravnika sa liste koju će sačiniti Privredna komora Srbije. Kada je reč o troškovima održavanja zgrada, za građane neće biti novih troškova u odnosu na ona sredstva koja su do sada izdvajali za te namene kao stanari. Skupština Srbije počela danas novu sednicu sa 27 tačaka dnevnog reda, a na dnevnom redu je više finansijskih zakona, kao i potvrđivanje ugovora o zajmu sa kineskom Export-Import bankom za izgradnju autoputa i to deonice Surčin-Obrenovac. Srbija može da bude sidro stabilnosti i motor rasta u regionu, a SAD će uraditi sve da pomogne Srbiji da pobeđuje, izjavio ambasador SAD u Beogradu Kyle Scott. Scott je u autorskom tekstu sa srpsko izdanje magazina Turning Points naveo da je njegova zemlja posvećena tome da pomaže Srbiji po pitanju ekonomskih reformi i vladavine prava na putu prema Evropskoj uniji kao i stvaranju boljeg života građana. Scott je naveo da se optimizmom gleda prema 2017. godini i da se nada da će SAD nastaviti da grade partnerstvo sa Srbijom, da ga produbljuju i proširuju. Scott navodi da srpska ekonomija raste, da u Srbiju dolazi sve više stranih investitora, uključujući američke kompanije, koje, kaže, obezbeđuju hiljade kvalitetnih radnih mesta. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić izjavio je danas da je dogovor koji je u Moskvi finalizovan između premijera Srbije Aleksandra Vučića i ministra odbrane Rusije Sergeja Šojgua od istorijskog značaja. Za Srbiju je, kako je naveo, važno da bude jaka jer, primetio je, ona nije deo vojnih blokova. Srbija će nastaviti politiku vojne neutralnosti, poručuje Dačić i naveo da samo jaka Srbija može da zaštiti svoje nacionalne i državne interese. Kako je zaključio, Srbija vodi politiku ne da vodi rat, nego da sačuva mir. Ruski ambasador u Turskoj, Andrej Karlov, koji je ubijen 19. decembra u Ankari, sahranjen je danas uz vojne počasti na groblju u moskovskom predgrađu Himki. Na sahrani svirao vojni orkestar, a sanduk je bio prekriven zastavom Rusije, prenosi Sputnik. Opelo je održano u hramu Hrista Spasitelja. U Ministarstvu spoljnih poslova Rusije danas se organizovana ceremonija oproštaja od ubijenog ambasadora, koju je prisustvovao predsjednik Rusije Vladimir Putin. Šef ruske diplomatije Sergej Lavrov predao je porodici Karlova zvezdu Heroja Rusije. Karlova, 62 godine, je u ponedeljak iz pištolja ubio 22-godišnji bivši turski policajac, dok je u jednoj galeriji u Ankari držao govor otvarajući izložbu fotografija Rusije u očima Turaka. Rusko ministarstvo spoljnih poslova zvanično karakterisalo ovaj napad kao teroristički akt. Nemačka kancelarka Angela Merkel došla je danas zajedno s ministrom unutrašnjih poslova Tomasom de Mezirijem i ministrom pravde Heiko Masom u sedište Savezne kriminalističke službe BKA Nemačke u Berlinu kako bi se informisalo o toku istrage napada na Božićni vašar u glavnom gradu Nemačke. Predsjednik BKA Holger Michtje, kako je saopšteno, lično informisati kancelarku i ministre o dosadašnjim rezultatima istrage i potrazi za osumnjičenim Tunižaninom Anisom Amrijem. Za novu godinu neradni dan biće i utorak, 3. januar, saopštilo danas Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Prema zakonu o državnim i drugim praznicima u Srbiji, nova godina je državni praznik i praznuje se 1. i 2. januara. Shodno ovom zakonu, ako jedan od datuma kada se praznuje državni praznik padne u nedelju, ne radi se prvog narednog dana. S obzirom da su 1. i 2. januar 2017. godine nedelja i ponedeljak, ne radi se i u utorak 3. januara. Saglasno zakonu, prvi dan Božića, 7. januar, verski je praznik i neradni dan. Božić 2017. godine praznuje se u subotu, navedeno je u saopštenju.
U Srbiji će sutra ujutru biti slab i umeren mraz, mestimično sa maglom. Tokom dana u severnim, zapadnim i centralnim krajevima bit će oblačno i hladno uz sasvim slabe padavine i lokalnu pojavu poledice, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. U ostalim krajevima pretežno sunčano. Jutarnja temperatura od minus 9 do minus 3, najviša dnevna od minus 1 do 2 stepena, na istoku i jugu oko 6 stepeni. U Beogradu će ujutru biti slab mraz i magla. Tokom dana oblačno, tmurno i hladno, sasvim slabe padavine i lokalnu pojavu poledice. Jutarnja temperatura oko minus 4, najviša dnevna oko minus 1 stepen Celzijusa. Više o ovim i ostalim vestima pročitajte na našem sajtu.